Poštovani gosti, uvaženi Beranci, dame i gospodo, čini mi čast i zadovoljstvo što su mi članovi osnovnih organizacija DPS-a Berana i Vrh Demokratske partije socijalista pružili šansu da vam se ovdje obratim i da iskažem zahvalnost za ukazano poverenje i da bezrezervno još jedan puta kažem da ćemo i ovog puta pobijediti i to očekujem jednu izuzetnu pobjedu i podršku građana Berana koji će nam dati poverenje i šansu da započete projekte završimo i da nas još šansnije povedete ka Evropskoj Crnoj Gori. Biti i posljednji igrač u timu na čijem je čelu gospodin Đukanović je čast. Sa njim na čelu pobijedili bismo i mnogo jače evropske timove. U svim dosadašnjim pobjedama i u referendumskim pobeđivali smo. Porazi su ostajali za one druge koji su nas ogovarali i koji su nam napadali svijetle tekovine naše jedine domovine Crne Gore. I ovoga ćemo puta pobijediti frontovce, ljude koji su podržavali frontove, čije su udarne pesnice bile 7. i 2. bataljoni. Pobijedit ćemo i zajedno i... Pobijedit ćemo i zajedno i sa onima koji su sve ove godine od Crne Gore uzeli sve što su mogli uzeti, a sada se predstavljaju kao pozitivni i hoće da im građani veruju. Ja sam ubijeđen da iako neki građani na tu njihovu slatku rečivost nasjedne, da je jedina snaga koja može ovu Crnu Goru voditi snažno ka evropskom putu jeste koalicija za Evropsku Crnu Goru Milo Đukanović. Mi ne krijemo da i mi imamo problema, da je svetska ekonomska kriza usporila realizaciju nekih naših projekata. I mnogo jače evropske zemlje koje su predstavljale mnogo jake ekonomije su na koljenima, a mi i naša vlada smo pokazali da u ovim teškim godinama znamo najbolje rešavati probleme i samo uzmite, gledajte Demokratsku partiju, šta je Demokratska partija socijalista i Socijaldemokratska partija uradila za zadnjih 5-6 godina od kada je na vlasti. Ako to uporedite sa nekim periodom što su naši politički protivnici opozicije uradili ili možda sa neki dvije i više decenije, vidjet ćete da smo mi mnogo, mnogo više uradili. Ako bi to gledali, skoro da ne bismo morali voditi kampanju, mogli bismo slobodno kazati da ćemo na ovim izborima ubedljivo, izuzetno ubedljivo pobijediti. Međutim, pritisnuti socijalnim i drugim problemima, velikom nezapošljenošću, mnogi naši građani pa i članovi naše partije vrlo često zaboravljaju sve ovo urađeno i naglas negoduju, posmatrajući probleme iz ličnog ugla. Mi to razumijemo i ja kao poslanički kandidat i vjerujem kompletna vlast u narednom periodu moramo voditi računa da otvorimo što više proizvodnih radnih mesta odakle i ja dolazim. Otvaranje proizvodnih pogona i biznis zona na Rudešu je izvanredna prilika jer kroz otvaranje industrijske zone i mnoge olakšice koje se daju preduzetnicima jednostavno stvaraju se povoljni uslovi za otvaranje novih radnih mesta. Dakle, znači u narednom periodu svi mi moramo prihvatiti da nam glavni cilj moraju biti nova radna mjesta, a ja uopšte kao poslanički kandidat ne sumnjam da će građani masovnim izlaskom i ovoga puta podržati koaliciju za Evropsku Crnu Goru Milo Đukanović, za Evropsku Crnu Goru, za Evropski put, za Berane i neka bude sretno.